Obaveštavaju se nosioci poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije grada Kraljeva upisani u registar poljoprivrednog gazdinstva sa aktivnim statusom da je Gradsko veće grada Kraljeva donelo program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2020. godinu na teritoriji grada Kraljeva koji se odnosi na podsticajne mere, regres za reproduktivni materijal i osiguranje useva, plodova višegodišnjih zasada, rasadnika i životinja. Prijem zahteva za navedene mere sa pratećom dokumentacijom počev od 18.5.2020. godine pa zaključno sa 16.11.2020. godine vršit će se na šalteru broj 5 Gradske uprave grada Kraljeva, radnim danima od 8 do 12 časova. U cilju bolje informisanosti i blagovremenog preuzimanja zahteva od strane nosioca poljoprivrednih gazdinstava, program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2020. godinu na teritoriji grada Kraljeva i obrasci zahteva sa pregledom potrebne dokumentacije nalaze se na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.rs oglasna tabla.